U ovom molitvenom tjednu srca Isusova, u kojemu zahvaljujemo i molimo za napredak radova na Bazilici, došao nam je četvrtak, dan Euharistije. Ponizno uzdižemo svoje molbe pred lice Svevišnjega. Blagoslovi, Oče nebeski, najnoviji pohod Pape Franje u Luksemburg i u Belgiju, gdje je središte Europske unije. Papin dolazak i svaki susret s biskupom neka bude nova prilika dušama da traže i gledaju na Isusa, Sina Tvojega, molimo Te. I mi u našem gradu i našem narodu često krivo shvaćamo Isusa i psujemo Božje ime. U uzdignutim kupolama bazilike neka bude naša usrdna molitva da nam oprostiš grijehe i oslobodiš nas od naših svađa, posebice na izborima za poglavara države. Probudi u nama živu vjeru u uskrslog Gospodina i Spasitelja, koji nas je svojim svetim križem otkupio, molimo Te. U Bazilici Božanskog srca djevojčica Ana Marija primila je prvu svetu pričest i redovito je pristupala euharistijskom stolu prije nego ju je potres odnio s ovoga svijeta. Bože naš, daj da presveto tijelo Kristovo bude snaga i nagrada članovima, volonterima i velikodušnim dobrotvorima u našoj zakladi Ana Marija Carević, radnicima koji naporno rade na obnovi i svima koji dolaze u našu omiljenu palmu, molimo Te. Blaženi Ivan Merc, koji počiva ovdje pred srcem Kristovim, svakog je dana sudjelovao u sakramentu Euharistije. Daj da on, naš zaštitnik na crkvenom putu u jubilarnu 2025. godinu, bude što prije proglašen svetim, molimo Te. Svojom svemogućom božanskom silom čuvaj nas, Gospodine, od suvremenih Heroda koji bešćutno odrubljuju glavu i odbacuju Mesiju. Zaustavi smrtonosne ratove koji se nastavljaju i šire, posebice u izmučenoj zemlji Ukrajini i u Tvojoj svetoj zemlji, molimo Te. Strašan potres i Ana Marijina smrt podsjećaju nas na našu prolaznost o kojoj već starozavjetni mudri propovjednik govori. Ana Mariju i sve naše drage pokojne pridruži slavnom uskrsnuću Sina svoga, Gospodina našega Isusa Krista, molimo Te. Bože milosrdni i veliki, pridružujemo se i danas Tvojoj crkvi u ovoj godini molitve. Ti znaš želje i potrebe koje s pouzdanjem stavljamo na Tvoj oltar. Sve nas milostivo usliši po Kristu, Gospodinu našem. Amen.